Osnovano davne 1947. godine, preduzeće Elektrokrajina Banja Luka prošlo je kroz razne izazove. Najveća ulaganja bila su u distributivnu mrežu, a danas se mogu pohvaliti da su jedno od uspješnijih preduzeća sa 1800 zaposlenih. Elektrokrajina je i dalje, dakle, posvećena razvoju, unapređenju poslovanja, poboljšanja finansijskih rezultata i kao takva i dalje ide u budućnost i da ostaje kao najveće distributivno preduzeće u Republici Srpskoj, kao što je i danas, i da se organizuje naravno u skladu sa svim izazovima novim koji nas očekuju u narednom periodu. Čestitke za 70. rođendan predstavnicima Elektrokrajine u Banja Luci stigle su i od ministra industrije, energetike i rudarstva Petra Đokića. O značaju ovog preduzeća dovoljno govori podatak da pokrivaju 48% potrošača u čitavoj Republici Srpskoj i doprinijeli su razvoju ukupnog energetskog sektora u Srpskoj, dodao je Đokić. Elektrokrajina stalno radi na unapređenju svoga poslovanja, na uvođenju novih, modernih, savremenih tehnologija. Razvija se sistem prenosa, odnosno distribucije električne energije do krajnjih potrošača koristeći nove oblike znanja i novi kvalitet unose u to modernizacijom mreže, modernizacijom svojih postrojenja. Radi se trenutno na realizaciji jednog velikog projekta od 15 miliona eura, čime će se značajno rekonstruisati postojeća elektromreža u tom distributivnom segmentu, ali istovremeno doći i do izmještanja velikog broja potrošačkih jedinica, odnosno brojila na mjesta, kako će sistem biti lakše praćen, bit će bezbednije snabdjevanje i naravno to je sve u funkciji veće kontrole. Resorni ministar najavio je uvođenje oko 30.000 digitalnih brojila. On je podsjetio da je u prošloj godini u sektoru energetike proizvodnja električne energije, gasa i pare imala rast od 23,5% u odnosu na godinu ranije, a stopa rasta bilježi se i u ovoj godini. Preduzeće Elektrokrajina obuhvata dva grada i 19 opština u Republici Srpskoj.